Na konkursu lokalne samuprave u Pirotu za javne radove tokom leta odobrena su dva projekta udruženja građana Vizija. 1. juna počelo je uređenje ograde oko pomoćnih terena na gradskom stadionu. Uposlena su tri radnika. Tri radnika će raditi tri mjeseca, znači negdje to do Vašara će da budu na stadionu. I ono sad što mora vaši gledalci da znaju da se to radi pre svega o malim infrastrukturnim radovima, nisu neki ogromni radovi da ćemo staviti sad neku novu ogradu i da ćemo mi da gradimo nešto, ne. To će biti neko održavanje, tekuće održavanje ograde pre svega oko takozvanog kaveza, pomoćnog terena, takozvani kavez i oko stadiona jedinstva, znači pomoćnog terena. I tu će da se pre svega ograda da bude, znači da se ofarba, znači biće znači, ofarbana, zaštićena zaštitnom bojom, biće zavarena na nekim mjestima gdje je pukla, na nekim mjestima gdje fali, gdje ograde, tu će biti promenjena i to je bilo to. To stoje su uglavne od usto, mi smo primetili da su i golovi, odnosno okviri golova, takozvane stative, prečke, da nisu farbani 100 godina, to smo već prefarbali. Kuće za rezervne igrače smo također uradili. Reč je o malim infrastrukturnim radovima. Iznos sredstava nije veliki. Oni su pravljeni po ugovorima o povremenim i privremenim poslovima i oni za mjesec dana angažovanja, znači za puno radno vreme, dobijaju 25.000 dinara. Znači čak i ispod minimalne zarade. Takvi su uslovi konkursa, naravno sa svim plaćenim porezima i doprinosima. I plus za realizaciju tih javnih radova, znači udruženje je dobilo neka sredstva, nekih 60.000 dinara. Paralelno sa ovim, udruženje građana Vizija realizuje i projekat uređenja dvorišta u ekonomskoj školi. Tamo su uposlena dva radnika. Udruženje građana Vizija postoji već 10 godina. Uglavnom su okrenuti programima za mlade. Čekaju rezultate konkursa Ministarstva omladine i sporta u nadi da će dobiti sredstva za realizaciju planiranih projekata do kraja godine.